Fudbaleri Dunava i Starih Banovaca započeli su pripreme za petu sezonu takmičenja u Srpskoj ligi područje Vojvodina, što jasno govori da su izrasli u stabilnog člana ovog ranga. Rezultati koje su postigli u prethodne četiri sezone i uvek plasman u gornjem delu tabele su dovoljan motiv igračima Dunava da i ove pripreme odrade na najbolji mogući način kako bi i narednu sezonu odigrali u istom stilu. Zato je mladi trener Branislav Bajić okupio igrače pre 10 dana i započeo pripremni proces koji će trajati do polovine avgusta kada počinje novo prvenstvo. Kao i svaki put kada je pauza u prvenstvu, tako i ovog puta dolazi do promjena u igračkom kadru, pa u Dunavu takvih promjena ima i ovog leta, ističe Bajić. Biće promjena činjenica da zvanično nećemo se družiti više ovdje u Dunavu sa Đemajem, nagoveštaj nije još definitivno sa par naših drugara koji su verovatno na pragu Radničkog iz Nove Pazove. Tako da, hteli ili ne, sigurno bit će, da kažemo, kretanja i u jednom i u drugom pravcu, odlazaka, dolazaka. Iskoristili smo prvu nedelju da dobro skeniramo sve, evo sad već se popunjavamo, mislim da će za prvu prijateljsku utakmicu protiv Jedinstva u subotu već još par igrača nam doći, mada ovdje već vidimo da i momke koje poznajete iz ranijeg perioda tu su sa nama. Očekujemo da zvanično napravimo dogovor, iako je to već se smatra da je završeno. I pored toga što su ovih dana visoke temperature, igračima Dunava ne smeta da vredno treniraju, a posvećenost na treninzima je za svaku pohvalu, a ono što trener Bajić ističe u prvi plan su idealni uslovi za rad. Ja mogu da pohvalim ovo, stvarno reprezentativni objekat, prezadovoljen sam kad možeš da imaš takvu infrastrukturu, da imaš idealne uslove. Ima jedan pomoćni teren koji ja mislim da bi neki i veći klubovi pozavidili da im, i želeli da im to bude glavni teren. Znači, što se toga tiče, sigurno je rad kvalitetniji u ovakvim uslovima. I momci, verovatno ko dođe ovde, ko nema priliku i ko ne poznaje uslove, verovatno se prijatno iznenadi, a nama to je jedan plus kako klubu, tako i Banovcima da imaju jedan reprezentativni objekat. Fudbalski klub Dunav krasi velika privrženost navijača koji stalno prate svoje ljubimce, tako da mnogi od njih ne propuštaju ni ovaj pripremni period da daju podršku igračima da se što bolje spreme za iskušenja koje ih očekuju u prvenstvu.